Zdravo svima, dobrodošli na prvu epizodu podcasta Muzikološke priče u kojima ćemo razgovarati o pristupu u odnosu između celine dela i njenih segmenata kada su u pitanju kompozitori Stravinski i Schoenberg. Samom činu komponovanja prethodi kompozitorovo promišljanje koncepcije dela i njenih segmenata. Bilo da se radi o celini ili o njenim sastavnim delovima, potreban je izvestan metod rada koji će rezultirati istim ishodom za sve, tačnije rečeno zaokruženom kompozicijom. Igor Stravinski i Arnold Schoenberg su jedni od najznačajnijih kompozitora 20. veka, čija su gledišta na početak komponovanja dela opozitno pozicionirana. Moj cilj je da se kroz analiziranje stavova pomenutih kompozitora utvrdi kakav je pristup odnosu između celine kompozicije i njenih delova, kao i da li krajnji rezultat potvrđuje prvobitnu opozitnu poziciju kompozitora ili je pak negira. Muzikolog Mirjana Veselinović-Hofman pojmove objektivizma posmatra kao one koji se odnose na vidove, intenzitet i nivo ispoljavanja autonomne muzičke logike. U teorijskim razmatranjima Schoenberga i Stravinskog upravo autonomnost muzičke logike zauzima jedno od glavnih mesta. Pomenuta autorka, pišući o Schoenbergovim teorijskim razmatranjima, ističe da su pragmatične koordinate autonomnosti muzičke logike doprinele kvalifikovanju njegove muzike kao konstruisane. Sam kompozitor je takođe smatrao svoju muziku konstruisanom, svrstavajući u jedan od ukupno dva tipa takve muzike, od kojih je drugi tip direktno suprotnog smera, što bi se odnosilo na muziku Stravinskog. Polazište Schoenbergovog stvaralačkog postupka je zapravo unutrašnja predstava celine, ideja, gedanke. Karl Dahlhaus ističe da je ona jedna od odlučujućih kategorija Schoenbergove muzike i ukazuje da nije moguće opisati taj pojam pomoću tehničkih i formalnih termina, kao što nije moguće izjednačiti ga sa kategorijama motiva ili teme ili pak akorske građe. Prema Dahlhausovom mišljenju, izjednačavanje sa pomenutim kategorijama vodilo bi sužavanju pojma ideje i onemogućio bi se put kao poimanju Schoenbergove poetike. Ovaj stav se čini logičnim jer je termin gedanke povezan sa razmišljanjima koje prethode komponovanju i koja su svojevrsna smjernica za dalji tok u kom će se oživotvoriti kategorije motiva, teme ili akordske građe. Veselinović-Hofman smatra da se Dahlhaus približio pravom značenju Schoenbergovske ideje u momentu kad je utvrdio da ona proističe iz jedinstva ekspresivnog i strukturalnog. Naime, on je uočio da je reč o ekspresivnoj šari koja gradi supstancu muzičke ideje, a menja se sve dok joj kontura ostaje prepoznatljiva. Bitno je istaći da Schoenberg stavlja akcenat na celinu dela, što se uočava u njegovoj sledećoj izjavi. Citiram: ono što ja osjećam nije melodija, motiv, takt, već jedino celina dela. Kraj citata. Segmenti dela prema Schoenbergovom mišljenju svoj konačni vid dobijaju tokom postepenog realizovanja totalnosti komada. Autorka Veselinović-Hofman ispravno ukazuje na to da segmenti u nekim naznakama postoje u celini i da su izuzetno važni za održavanje same ideje koja tek treba da bude ostvarena. Schoenberg ističe da je svim detaljima posvećena najstriktnija pažnja, što će biti značajno za kasnije poređenje odnosa delova i celine, i što ukazuje na to da i pored prisustva unutrašnje predstave dela, rad na detalju, a samim tim i rad sa materijalom, bitan i minuciozan. Prema Schoenbergovom mišljenju, bitna kategorija kompozitorskog posla je muzička logika, jer se uz pomoć nje može dobiti razrađenost materijala koji je ujedno jedna od najvećih vrlina dela. S obzirom na to da Schoenberg izuzetnu važnost posvećuje intelektualnoj energiji, dolazi se do zaključka da bez postojanja ove energije ne bi bilo moguće realizovati muzičku logiku. Razrađenost materijala definiše se kao postizanje izbalansirane forme koja podrazumeva komad organizovan na osnovama uzročno-posledičnih veza. Polazna poetička pozicija Igora Stravinskog suprotna je od Schoenbergove, kao što je već napomenuto. Muzika Stravinskog
ne potiče iz vizije celine, a razrađuje i oblikuje osnovni materijal brižno i bez slobode, kako je govorio Schoenberg, a ove reči autorka Veselinović Hoffman tumači kao nepostojanje detalja dela pre zamišljene celine ili u drugom slučaju celina ne egzistira pre detalja. Ona ističe da ideja nije predegzistirajuća, već nastaje u procesu strukturisanja dela. Ovo navodi na razmišljanje o tome da ideja na neki način delimično i kod Schoenberga nastaje tek u procesu, jeste da ona zaista postoji kao unutrašnja predstava dela, ali brižljivi rad na svakom detalju utiče na izmene ideje koje samim tim u konstantnom procesu strukturisanja do konačnog nastanka zatvorenog dela. Drugim rečima, prvobitna ideja dela koja se pojavljuje kao unutrašnja predstava nužno se menja tokom rada sa materijalom. Stravinski inspiraciju i ideju posmatra kao izvor stvaralačke produkcije. Postoji anegdota da je jednom, nakon postavljenog pitanja šta je po zanimanju, odgovorio da je pronalazač muzike. Prema njegovom mišljenju, osnova svake kreacije je princip spekulativne želje od koje zavisi polje stvaralačke akcije. Ukoliko je to polje uže, Stravinski smatra da kompozitor ima veću stvaralačku slobodu, iako Schoenberg i Adorno smatraju suprotno za njegovo komponovanje. Za Stravinskog stepen slobode zavisi od fantazije, kreativne imaginacije, od koje će se doći do realizacije. Veselinović Hoffman na dobar način tumači da je komponovanje za Stravinskog jednako uspostavljanju poretka međusobne uslovljenosti detalja kojima se gradi celina. Upravo ova konstatacija dovodi do svojevrsnog izjednačavanja pozicija Stravinskog i Schoenberga, jer odnos između celine kompozicije i njenih delova u oba slučaja je međusobno zavistan. To jest, bez obzira na prvobitnu zamisao kompozitora, realizacija, odnosno komponovanje, dovodi do istog rezultata i pomenutog odnosa. Ovo se može dokazati i na primjeru rada sa muzičkim oblikom, kao što je sonatni, pri čemu Schoenberg prema Adornovom mišljenju vrši rekonstrukciju, a Stravinski to slično radi sa kompoziciono-tehničkom konvencijom odabranog autora. Veselinović Hoffman ukazuje da je samosvest muzičke logike osnovni pokazatelj da muzika jeste, a bez nje ne bi postojali ni predmet ontologije muzike, način na koji muzičko delo postoji, i predmet fenomenologije muzike, način na koji se opaža i doživljava. Schoenbergova ideja ima smisao unutrašnje predstave muzičke celine, dakle predstave u kojoj ta celina u svojim oličujućim crtama egzistira. Njegovo mišljenje je da nema tonova bez relacija, niti relacija bez tonova. Stoga poima muziku kao međusobni odnos tonova. Ističe se i da je alikvotna zakonitost Schoenbergovo najstabilnije ontološko mesto, ali ukazuje da to traje relativno kratko. Schoenberg je svestan neophodnosti evolucije muzike i smatra da je osim harmonije važna i struktura dela. Ova izjava bi se mogla tumačiti prilikom proučavanja odnosa celine kompozicije i njenih delova, jer da bi se uspostavila određena struktura, potrebno je imati u vidu i delove, kao i određeni rad sa materijalom, stoga je to još jedna potvrda međusobno zavisnog odnosa. Prema shvatanju Mirjane Veselinović Hoffman, Igor Stravinski posmatra akustičku zakonitost građe tona kao ontološki centar muzike, iako to ne formuliše eksplicitno. On tumači muzički poredak kao pojam koji podrazumeva princip sličnosti, analogije, privlačenja i naziva ga opštim zakonom. Na osnovu navedenog može se protumačiti da prilikom zamišljanja segmenata celine, odnosno detalja, Stravinski na neki način ima u vidu i samu celinu, posebno ako se uzme u obzir njegovo shvatanje poretka, što implicira još veću povezanost sa Schoenbergovom poetičkom pozicijom i ublažavanjem suprotnosti između njihovih teorijskih razmatranja. Konkretnije objašnjenje daje Vogt, ističući da je ideja dela primarna kod Stravinskog i da se u odnosu na nju traga za materijalom, melodijom, motivskim jezgrom. Ističe se da je ta ideja poput plana, da predstavlja svesnu nameru i konkretan cilj, a ne istinski vizualizovanu idejnu celinu kao kod Schoenberga. Ipak polazne poetičke pozicije ova dva kompozitora se u ovom trenutku približavaju, jer koliko god bile različite, toliko su i slične, upravo zato jer obe sadrže neku vrstu ideje o celini
i detaljima. Naime, obojici je potrebna ideja da bi se definisao odnos celine i delova, a intenzitet njene kristalizacije pre samog početka komponovanja jeste različit. Teodor Adorno piše da su kompozicije rešenja tehničkih skrivalica, pri čemu je kompozitor jedini koji može da ih čita i razume. Slikovito objašnjeno, kompozitorov rad sastoji se u izvršavanju onoga što njegova muzika objektivno od njega traži, ali da bi bio tako poslušan, kompozitoru je potrebna sva moguća neposlušnost, samostalnost i spontanost. Pišući o celini dela, Adorno ističe da je Schönbergovo delo Srećna ruka najznačajnije od svih dela u muzičkom pogledu i da je san o jednoj celini postojaniji jer se nikada nije realizovao u celini jedne simfonije. Postupke Stravinskog naziva delima protivnika ideje o integralnoj racionalnoj organizaciji dela. Prilikom opisivanja tematskog rada, Adorno ističe da on postaje samo gola kompozitorova predradnja i da je varijacija sve i ništa. Naime, on ukazuje da se variranje povlači natrag u materijal i preformuliše ga pre nego što je kompozicija zapravo i počela, stoga prema Adornovom mišljenju muzika postaje rezultat procesa kojima je materijal podvrgnut, a sami se vidljivo ne pokazuju pa ona postaje statična. Bitno je istaći Adornovu izjavu da su najsmelije 12-tonske manipulacije nastale osluškujući tehničko stanje materijala. Zaključuje se da nema celine bez rada sa materijalom, kao ni delova. Autor ukazuje da je Schoenberg postulirao da je insistiranje na uvek istom i njegova stalna analiza u komponovanju daju neprekidno nešto novo, jer je sav motivski rad analize i deli datost na najsitnije elemente. Ipak, Adorno i kritikuje pomenuto jer upućuje da se pojam same teme izgubio u pojmu niza i ne može se spasti njegove vlasti. Schoenberg je učenje o kompoziciji definisao kao učenje o muzikalnoj povezanosti, tako da sve što je smisaono u muzici ima pravo na tu povezanost jer prevazilazi pojedinačno i odnosi se na celinu kao što i celina u sebe uključuje određeni zahtev za pojedinačni. Na osnovu svega zaključuje se da je odnos između celine i delova u kompozicijama Schoenberga i Stravinskog međusobno zavisan. Da su njihove poetičke pozicije veoma slične koliko god to paradoksalno zvučalo i bez obzira na suprotne smerove razmišljanja. Rad sa materijalom uočava se kod obojice kompozitora, iako su polazišta različita, a krajnji rezultat je dovršena kompozicija u oba slučaja.